Dobro veče u još jednom Polisu. U narednih 50 minuta gledate intervju s ministrom unutrašnjih poslova u vladi kantona Sarajevo, Admirom Katicom. Dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu. Lijep pozdrav svim našim građankama i građanima u kantonu Sarajevo. Ministre, zbog pijeteta prema njima, ali i činjenici da smo i petu godišnjicu od ubistva policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića dočekali bez da su počinioci kažnjeni, pitanje na početku za vas. Zašto nakon 4 godine istrage i sada još godinu traje sudski postupak protiv Macanovića, Trifkovića i Marinkovića u ovom slučaju? Pa ja vjerujem da tu postoje određene i objektivne okolnosti, iako naš sudski sistem svakako ima neke svoje mane po pitanju efikasnosti tih pravosudnih postupaka. Svakako bi mi svi željeli da one budu efikasniji, ali ovo je predmet, mogu reći, onako sui generis, malo poseban sam po sebi. I otkrivanje na neki način malo duže je trajalo zbog posebnih karakteristika ovoga slučaja, a i onda evo kada je MUP kantona Sarajevo zajedno sa tužilaštvom kantona Sarajevo otkrio počinioca ovoga krivičnog djela, kada je predat izvještaj o počinjenju krivičnog djela, vidimo to traje. Ali evo ja se nadam da bez obzira koliko će trajati, da će to završiti adekvatnim sankcionisanjem počinilaca ovog gnusnog krivičnog djela. Poznat je podatak da je većina dokaza prikupljena putem Sky aplikacije. Može li se sumnjati u te dokaze kada govorimo o krajnjem ishodu ovog slučaja cijelog? Kada je uopće priča o dokazima iz Sky aplikacije, vjerujem da većina stručnjaka zasniva mišljenje da njih se ne može a priori tumačiti generalno u općem nekom smislu, već je svaki dokaz po sebe. On je priča za sebe, priča određene stvari koje shvata policija, shvataju tužioci, shvataju oni kojima se dokazuje određeno počinjenje krivičnog djela, tako da je to više faktičko pitanje. Ja vjerujem da ako se zasnivalo na tim dokazima, vjerujem da su ti dokazi proizveli određene druge dokaze koji nisu samo oni koji su Sky aplikacije, ne zasnivaju se samo na analizi tih i takvih informacija, već da dakle taj dokazni materijal ima tu dokaznu snagu koja će rezultirati presudom. Ovo pričam iako nisam dio tog tužilačko-sudskog sistema u kojoj fazi je sad ovaj predmet. Da li smo kao društvo nakon ovog svirepog ubistva dvojice policajaca nešto naučili? I vi ste više puta ponovili da je to u stvari bio udar na državu. Svakako da jeste. Ono što sigurno je lekcija za sve one koje se bavi sigurnošću na bilo kojem području jeste da je naš policajac, da je ljudski resurs inače svjetnja, da su naši policajci svjetnja. Dakle, znate, policijski posao nije posao. To je poziv. Neko treba u životu da se odluči da štiti građane, da svoj život dovodi u opasnost, da štiti građane. Treba to jedan poseban moralni profil, jedan poseban integritet takvog čovjeka. Ja sam zaista u tom smislu moram reći, dakle, moram ulagati više u ljude i isto tako zadovoljan sam zbog činjenice da evo vidim uprava policije i policijski komesar u smislu nabavki sada novih materijalno-tehničkih sredstava za upravu policije. Posebnu pažnju su poklonile upravo zaštitnoj opremi za naše policajce i to je vrlo važno, dakle, da naši policajci, pored onog redovnog što imaju, da imaju takvu vrstu zaštitne opreme. Evo, to je to što mogu reći u ovome sada, a svakako mi ćemo nastojati da u našem tom nekom budućem radu što više tom policijskom pozivu damo veću pažnju na onaj način kako mi to možemo s našim pozicijama. Koliko je to što se desilo bilo za nauk i vama kao ministru unutrašnjih poslova i policijskom komesaru i generalno struci u kantonu Sarajeva? Pa taj događaj se desio prije nego što sam ja stupio ikako na ovu poziciju, ali bez obzira bavim se sigurnošću duže vrijeme, diplomirani kriminalista sam i to mi je nekako životni poziv i ovo je svakako potvrđuje onu tezu koliko je organizovani kriminal, posebno svaka vrsta kriminala, ali posebno organizovani kriminal, koliko on u suštini nema te moralne dileme, niti moralne prepreke u činjenju određenih krivičnih djela i znamo i saradnje između kriminala, se ne poznaje nikakve granice, ni entitetske, ni rasne, nacionalne, bilo kakve. Dakle, takva vrsta kriminala jeste objektivno, teorijski uvijek u prednosti, ali to ne treba biti znak da mi stanemo, nego treba biti znak da činimo još korak više i korak više i korak više i da se borimo protiv takve vrste kriminala. Dakle, upravo to što ste rekli, korak više, bez obzira na sve policijske akcije se nastavljaju. Sinoćnja u sarajevskom naselju Malta rezultirala je oduzimanjem veće količine droge i hapšenjem dvije osobe. Je li to konačan ishod te akcije? Može li se očekivati još hapšenja osoba koje se dovode u vezu sa ovim dvojicama?
Ono što je dobro jeste da mi ovdje u kantonu Sarajeva možemo biti ponosni, da naša policijska agencija ovdje je u suštini, mogu reći, i vodeća o borbi protiv organizovanog kriminala ili da se u različitim vrstama kriminalističkih obrada pojavljuje kao suportir, kao podrška različitim aktivnostima. Evo i ova akcija je protekla u saradnji sa upravom za organizovani teški kriminal MUP-a Republike Srpske i obaveštajno sigurnosne agencije. Oduzeto je cirka 13 kg marihuane, oduzet novac, oduzet putničko vozilo, dvije osobe su lišene slobode. To je sve što ja mogu reći u ovom trenutku. Svakako takva vrsta istrage, odnosno obrade, se nastavlja i ona će rezultirati određenim rezultatima, siguran sam. Sve to je dio jedne ukupne, moram reći, borbe protiv organizovanog kriminala i to posebno vezano ovo za droge, za opojne droge. Ja smatram da je to jedan veliki problem ne samo za našu društvenu zajednicu, već širi. I mi smo ovdje na području kantona Sarajeva ne samo da se bavimo policijski spram ovog pitanja. Vi se sjećate, u augustu je bila jedna akcija MUP-a kantona Sarajeva. Mi smo ovdje imali pljenidbu narkotika u vrijednosti uličnoj negdje oko 700.000 konvertibilnih maraka. To je vrlo značajno. Ali mi također moramo kao društvo strateški prići tom problemu i ja mislim da smo mi u MUP-u kantona Sarajeva povukli takav jedan potez, uključujemo razni sektor unutar našeg društva. Naredno pitanje je upravo strategija. Samo sam vas željela još pitati. Pitala sam vas da li će u ovoj akciji biti još uhapšenih s obzirom na činjenicu da se prvobitno pojavila informacija da je sinoć uhapšen srbijanski državljanin. Međutim, dvojac koji je uhapšen, za koje je to zvanično potvrđeno, oba su iz Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Otkud ta informacija da se radilo o srbijanskom državljaninu? Pa zaista ne znam. Ima tu raznih informacija, dezinformacija, sve i u interesu je sigurno kada se pojavi nešto tako vezano za neku vrstu kriminaliteta. Ono što je važno, treba se držati onih službenih informacija koje daje naša uprava policije. Ja bih tu zadržao tu komentar. Dakle, uprava policije će siguran sam informisati javnost o onome što je učinjeno. Evo, vi ste na neki način se dotakli, kao što sam rekla, to je bilo moje naredno pitanje. Na inicijativu zastupnika u Skupštini kantona Sarajevo Rusmira Pobrića odlučeno da se ide u izradu strategije prevencije i suzbijanja zloupotrebe narkotika. Dokle je taj posao došao i čime će u praksi rezultirati taj akcioni plan? Evo, pravo ste predsjednik Komisije za mlade. To je vrlo indikativno kada kažem predsjednik Komisije za mlade. Gospodin Rusmir Pobrić je osjetio iz određenih izvještaja i tužilaštva i policije da se zaista nešto dešava po tom pitanju. I smatrao sam i kao ministar unutrašnjih poslova da trebamo svijetliti taj problem. Da nam ne bude magla, nego da vidimo stvarno koje su karakteristike tog problema ovdje na području kantona Sarajeva i da ne zasnivamo samo na osnovu policijskih podataka kakav je to problem. Ima je drugih segmenata, drugih aspekata tog problema, ovaj zdravstveni, medicinski, koliko ovisnika ima, ovaj socijalni, sociološki, koji treba dati sad doprinos svemu ovome i mi smo uključili u ovaj prvobitni rad, ovo osvjetljavanje problema, posebno profesora, našeg akademika, profesora Borislava Petrovića, profesoricu Irmu Deljkić, čovjeka koji je Nermina Lagumđu, koji je čitav život proveo u borbi protiv zloupotrebe droga i tako dalje. Vrlo važni članovi te radne grupe, vjerujem da će iznaći način da osvjetlimo ovaj problem, a onda da nam ukažu koji su to pravci kojima mi kao društvo trebamo da idemo da bi se borili protiv ovog problema. Ono što sam ja rekao i što vjerujem i da vlada kantona Sarajevo će siguran sam složiti se da ne postoji prepreka i u smislu financijskom i bilo kojem drugom da se mi odvažimo da preduzmemo neke aktivnosti koje će doprinijeti tome da naši mladi ljudi ne ulaze u takav prevashodno preventivni. Pa ja neću da prejudiciram. Evo, kažem, ljudi će, naši, ta struka će reći, evo ovo je problem, evo ovako ovim pravcem treba da idemo. Definitivno, siguran sam da će reći da je to problem kod nas. Vidio sam i neke prvobitne podatke koji su došli od određenih institucija i siguran sam da će oni naći način da nam kažu kojim ćemo pravcom krenuti, a mi ćemo ići tim pravcem. Je li izrada konkretno počela? Jesu li se ovi stručnjaci koje ste naveli već okupili i počeli sa radom? Oni su imali već 3-4 sastanka. Evo, danas imali jedan sastanak u MUP kantona Sarajevo. Dakle, radi na novom pitanju, očigledno treba više vremena da se prikupi informacije. Ja sam planirao zajedno s njima da se već negdje sigurno u novembru mjesecu mi obratimo javnosti i upoznamo sa tim prvobitno prikupljenim informacijama da obavijestimo kakav je to problem i šta namjeravamo preduzeti. Evo, u tom trenutku vjerujem da ćemo imati više podataka. Ministre, kako biste ocijenili odgovor policije na organizirani kriminal i s tim u vezi je li ministarstvo adekvatan partner pravosudnim institucijama kad govorimo o suzbijanju organiziranog kriminala s jedne strane i s druge, koliko su oni vaš partner?
Ja sam već u nekom dijelu svog odgovora rekao da zaista mi, barem u kantonu Sarajeva, možemo biti ponosni jer mi smo, siguran sam, jedan od najvažnijih partnera pravosudnih institucija svih, posebno ovi na nivou države Bosne i Hercegovine, koji se posebno bavi organizovanom kriminalom, odnosno borbom protiv organizovanog kriminala. Prvi partner je MUP kantona Sarajeva. To mene čini ponosnim i kao ministra unutrašnjih poslova i zbog toga mi ćemo i dalje ulagati posebno ovi operativno-tehničke kapacitete naše uprave policije, kako bi uprava policije, pored tog kadrovskog, imala i taj neki kriminalističko-tehnički aspekt na zadovoljavajućem nivou i siguran sam da smo mi partneri kao MUP kantona Sarajeva našim pravosudnim institucijama. Ova druga neka relacija, koliko mi možemo biti zadovoljni ovim kako se to dešava na nivou pravosuđa, ja mogu reći da mi imamo dobru saradnju i sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine i sa kantonalnim tužilaštvom kantona Sarajevo. Znate, u ovoj konstelaciji odnosa, onako kako je definisao naš zakon o krivičnom postupku, rukovodilac istrage jeste nadležni tužilac. Ako se radi o predmetima organizovanog kriminala na nivou države. Vjerovatno je i vama poznato da dio javnosti ima percepciju da policija uglavnom završi svoj posao kad govorimo o najtežim slučajima organiziranom kriminalu i tako dalje, ali da pravosuđe to ne isprati do kraja ili ne isprati na odgovarajući način. Ima svakako ta teza i ona je prevladavajuća u našem društvu. Takva je percepcija zaista i o nekoj sporosti pravosuđa, u nekom aspektu pravde koji nas sve ne zadovoljava. I svakako bi mi voljeli da to ide puno bolje. Međutim, ja moram da kažem da sam čovjek sistema, vjerujem u institucije sistema i vjerujem da samo tako institucionalnom saradnjom našom između policije i tužilaca i činjenicom da i mi kao policija pružimo maksimum naših napora da dokaze koji će biti sutra u anticipiranom nekom krivičnom postupku, da ti dokazi budu kvalitetni, da budu kako treba, da se na osnovu njih može donijeti odgovarajuća tužilačka odluka i mi to tako radimo, naši policijski službenici to tako radi. Dosta polemike u javnosti izazvao je novi zakon o javnom redu i miru, koji je nakon intervencije zamjenice ministra ljudskih prava Bosne i Hercegovine Duške Jurišić vraćen na doradu. Je li zaista cilj bio da policija uređuje slobodu govora? Naš cilj nikad nije bio da uređujemo bilo kakvu ili niti da ograničavamo slobodu govora. Naš cilj je bio da zaštitimo naše građane na internetu. Mnogo naših građana, vaših kolega, novinara, novinarki, aktivistica, aktivista su žrtva prijetnje na internetu, žrtva nasilja na internetu. I meni je, evo, nek taj zakon, evo, nije sad stupio na snagu, ali evo, nek stupio nekom narodnom periodu, ja ću biti zadovoljan tom činjenicom, makar da smo ukazali na ovaj problem. Izborit ćemo se da taj zakon stupi na snagu i da taj zakon ima tu zaštitnu funkciju da štiti naše građane. Nikad, ama baš nikad, ovo Ministarstvo unutrašnjih poslova, ovoj politici, ovom ministru, reći ću ni upravi policije koja je stvarni kreator tog zakona na osnovu svoje prakse i primjene ovoga trenutno koji je na snazi zakona o javnom redu i miru. Dakle, nikome nije na pamet palo da ograničava bilo koje pravo zagarantovano Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava ili bilo kojom drugom konvencijom, već nam je bio cilj da zaštitimo ljude na internetu jer imamo praksu. Vaše kolege, evo da ne spominju bilo ko, ima problem, prijetimo se na internetu, prijavi to policije. Policija to obavijesti i tužilaca, zato što je dužna po zakonu to da uradi. Tužilac kaže da li je počinilac taj koji je prijetio recimo na internetu, da li je on učinio neku stvarnu radnju, da li je sjeo u automobil, uzeo oružje, krenuo da učini to. Tek tada bi to moglo biti predmet rada i policije i tužilaštva. Očigledno da se to ne dešava, to se završava u virtualnom svijetu i onda mi kao policija ne možemo da kažnjavamo, ne možemo da sankcionišemo te počinioce. Ti počinioci se ohrabruju, vrše dalje krivična djela, vrše dalje takvu vrstu nasilja na internetu. Naši građani, naši ljudi koji su žrtve takvog nasilja imaju i itekako stvarne psihičke posljedice od kojih pati u životu i, nažalost, mi kao policija ne možemo da im pružimo adekvatnu zaštitu zato što nemamo adekvatnog instrumenta. Mi želimo da ga imamo i nadam se, evo, mi smo formirali novu radnu grupu, bili smo osjetljivi na to što kaže javnost, osjetljivi na te strahove, uvjeravamo da to nije naša bila namjera i evo sada ćemo vjerujem pokazati u ovom nekom novom zakonskom rješenju koje su u stvari naše namjere i šta želimo. Hoćete li tim novim rješenjima ublažiti ocjenu mnogih
moramo reći, ali u kantonu Sarajevo prije svega, da je ovaj zakon nekako doživljen kao pandan kriminalizaciji klevete u Republici Srpskoj. A nije uopće, on je već pripremljen, ima, ja mislim, i 2 godine od strane uprave policije i oni su, moram priznati, od meni tražili da to stavimo u proceduru jer je postojala potreba, ima tu i niz drugih rješenja koja su vrlo potrebna radu uprave policije, borbi protiv prekršaja. Podsjetit ću vas, borba protiv prekršaja i praktično i teorijski gledano, jeste u stvari predradnja u prevenciji bilo čega i nasilja u porodici i svake vrste drugog nasilja. Jer prvo se dešavaju prekršaje, zatim to prerasta u nešto teži. Dakle, mi ćemo uraditi zakon koji je najbolji moguć. Mi smo u radnu grupu uključili predstavnike BH novinara i Vijeća za štampu. Bili su tu i predstavnici, komunicirali smo sa predstavnicima OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Ne krijemo to ništa. Želimo najbolja rješenja da zaštitimo naše građane i to je naša namjera. Ako se ne varam, u okviru istog ovog zakona najavili ste i nešto drugačije reguliranje oblasti prosjačenja, sankcije za one koji daju novac prosjacima. Može li to smanjiti ovu pojavu na Sarajevskim ulicama? Vidite, to je jedan od prijedloga jednog našeg koordinacionog tima ovdje na području kantona Sarajevo, koje se bavi borbom protiv trgovine ljudima. I jedna od preporuka tog koordinacionog tima jeste upravo da se uvede jedan takav mehanizam koji je poznat u nekim zemljama Zapadne Evrope, a posebno se podcrtava Slovenija, koja je na taj način riješila problem prosjačenja, ali ne bilo kojeg prosjačenja. Ovdje se radi o maltene kriminalitetu koji je vezan uz prosjačenje. Mi smo svi osjetljivi na takve pojave. Svi smo prilično emocionalno osjetljivi na pojavu prosjaka na cestama, ali moramo shvatimo da je većina toga što mi vidimo u stvari dio organizovanog kriminala i mi se protiv toga borimo. Evo, struka kaže da bi jedan od načina bio da se sankcioniše i onaj ko daje novac prosjacima. Pa evo, vidjet ćemo, ispitat ćemo. Dakle, bit će to predloženo vjerovatno u okviru ovoga zakona prekršajima protiv javnog reda i mira, pa vidjet ćemo. Kako se trenutno borite sa ovom pojavom u kantonu Sarajevo? Ponekad djeluje da ima manje prosjaka na ulicama, onda ih se pojavi više. Je li to onaj problem od ranije da u stvari iz drugih gradova, pa čak i iz drugih država, dovode prosjake ovdje u Sarajevo? Da, u potpunosti se upravo i to se naslanja na ovaj moj prethodni odgovor. To je kao, obzirom da je organizovani kriminal, on ima svoje organizovani obrise. Dakle, upravo se radi o tome da imamo ljude koji prosije na području kantona Sarajevo, a koji su, recimo, iz Srbije. Ili su sa područja Zeničko-Dobojskog kantona, ili iz nekog drugog područja. Dakle, nisu to ljudi ovdje iz Sarajeva, oni u stanju socijalne potrebe, a svakako mi kao društvo, barem što se tiče Sarajeva, i to radi naša kolegica u Ministarstvu rada i socijalne politike, dakle, bavi se o tim socijalnim programima koji će raditi na zbrinjavanju tih lica koja prosije i koja su stvarno u potrebe. Ali cilj ovakvih zakonskih rješenja koji su policijski naravi jeste da se borimo protiv kriminaliteta koji je vezan za prisilno prosjačenje. Ministre, kada govorimo o sigurnosnoj situaciji generalno, često vam zamjeraju kada vi kažete da je ona zadovoljavajuća, obično, jel, kada se desi neki nemili događaj. S jedne strane vi kažete da je sigurnosna situacija zadovoljavajuća, a s druge strane imamo onaj subjektivni osjećaj građana koji jednostavno nije komplementaran goloj statistici. Kako to dvoje pomiriti? Ja mislim da mi svi imamo takvu vrstu osjećaja i on je baziran nekad na nivou dnevnog događanja, na nivou možda i nekih činjenica koji ne moraju biti sigurnosne naravi, neke druge naravi. Sigurnost je inače malo pojam koji mi ga shvatamo unutar policijski, a on je mnogo širi od onoga kako ga mi shvatamo i kako mi u stvari stvaramo percepciju toj sigurnosti. To je potpuno razumljivo, potpuno shvatljivo. Ja razumijem naše građane kada imaju takav subjektivni osjećaj sigurnosti, a mi pričamo ovdje o nekim drugim podacima. Međutim, mi kad saopštavamo naše činjenice, mi moramo objektivizirati naše informacije. Mi onda posebno na osnovu 3 neka pokazatelja, javni red i mir, kriminalitet, stanje sigurnosti u saobraćaju, objašnjavamo otprilike kakvo je stanje u sigurnosti na području kantona Sarajevo i šta mi preduzimamo da bi to stanje sigurnosti bilo bolje. Je li zaista zadovoljavajuća sigurnosna situacija u kantonu Sarajevo? Pa, kad bi gledali, dakle, pomoću ovih objektivnih pokazatelja, zaista mi imamo na osnovu čega da govorimo o tome da je stanje sigurnosti zadovoljavajuće. Iako, evo, recimo, ako smo imali saobraćajnu nezgodu u maju ove godine u kojoj maltene se desilo ubistvo naše 2 sugrađanke, onda to ne stoji. Mi po pitanju saobraćaja poduzimamo zaista razlog. Saobraćaj je naš naredna tema. Okay. Vratit ćemo se ovom razgovoru nakon kraćeg marketinga.
Madraci, moj san. Šta smo rekli? Akcija! Akcija! Zgrabi veći paket po cijeni manjeg na 24 mjeseca. Akcija Moje TV. Plati manje, gledaj više. DH Telekom. Moja priča. E, baš volim ovu zemlju. A kad neko mjesto volimo, mi tu uživamo. Uvijek kažem da dolazim iz zemlje ljepote, a najljepše što imamo miriše na kafu. Jer ćef je kod nas dio svega. Kad ga s nekim dijeliš, to je ljubav. A ljubav bez žezve ne ide. Sprema se brzo, a gustira polako. I svaki gutlja je zlato. Da naša zemlja ima jednu razrednicu, mirisala bi na zlatnu džezvu. Od 2019. i 2020. imala sam dvije teške operacije po kojima nisam skoro mogla osaživati. Počela sam piti Geso 32 plus Natura. Meni je pomogao lično i preporučujem svakome. Madraci, moj san. Operatori postrojenja za sagorijevanje dužni su jednom godišnje obezbijediti mjerenja emisije iz ložišta snage 50 kW i veće putem laboratorija koje posjeduju akreditaciju izdatu od Instituta za akreditacije Bosne i Hercegovine, to jest da su akreditovane prema standardu za oblast zrak emisije iz stacionarnih izvora. Izvještaj o izvršenom mjerenju u propisanoj formi operatori su dužni dostaviti Centru za upravljanje kvalitetom zraka, Ministarstva komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo. Svrha je utvrđivanje podataka o ispuštanjima zagađujućih materija u zrak te poređenje sa propisanim graničnim vrijednostima. U ranijem periodu uočeno je da veliki dio izvještaja ne sadrže kompletne podatke za obradu i unos u bazu podataka. Također su uočena i odstupanja kod rezultata mjerenja, što otvara prostor za sumnju u vjerodostojnost mjerenja i manipulacije rezultatima. Da bi utvrdili stvarno stanje kod emitovanja zagađujućih materija u zrak, od presudnog značaja da se prikažu istiniti i objektivni rezultati. Nadzor nad provođenjem važećih propisa vrši nadležna kantonalna inspekcija zaštite okoliša, a za neizvršavanje obaveza propisane su i sankcije odlukom o zaštiti i poboljšanju kvaliteta zraka u kantonu Sarajevo. Uputstvo i obrazac izvještaja kao i tekst obavještenja dostupni su na web stranici ministarstva. Voda je ljepota. Voda je život. Uživajte u ljepoti vode, upravljajući njome. Vjerujte da će zaštititi vašu kuću od podruma do krova. Sika, rješenje za hidroizolaciju. Sika, gradimo povjerenje. Dobrodošli u Loto Specijal. Najveći dobici čekaju vas u posljednjem kolu u mjesecu, jer kompletan fond dobitaka dijelimo svim sretnim dobitnicima. Da, dobro ste čuli. Izaberi 6 sretnih brojeva i završi mjesec sa osmihom. Poštovani gledatelji, ovo je Puls televizije Sarajevo. Nastavljamo razgovor sa našim gostom, ministrom unutrašnjih poslova u vladi kantona Sarajevo, Admirom Katicom. Evo da gledajte, gospodine Katica, upravo prije ovog marketinga vi ste se dotakli sigurnosti u saobraćaju i zaista je to nezaobilazna tema. Činjenica je da su postavljeni radari na, čini se, nikada više lokacija, ograničene, dodatno ograničene brzine na nekim raskrsnicama, pojačane patrole, ali ostali su određeni problemi, prije svega takozvanih trkača na ulicama. Šta je sa inicijativom prema federalnom nivou kada govorimo o pooštravanju kaznene politike, jer čini se da sve prevencije, edukacije i tako dalje nisu urodile plodom? U pravu ste, policija naša radi maksimalno što može po pitanju saobraćaja, ali nama treba adekvatni alat, adekvatni instrument. To je zakon prvenstveno o osnovama sigurnosti saobraćaja na cestama. Ja ono što vidim da Ministarstvo prometa i komunikacija na državnom nivou radi, izgleda na tom zakonu. Nas to radio i vidio sam i pročitao sam i čuo sam se sa ministrom Fortom, koji me uvjerava da će biti to nekad do kraja godine, nadam se, ili početkom naredni, taj novi zakon koji će, pored svega ostalog, mi smo na 15 strana imali svoje sugestije po pitanju zakona, ali posebno nam je interesantno da se propiše trajno oduzimanje putničkih motornih vozila od onih osoba koji su
ubice na cestama, od tih trkača, od tih ljudi koji su višestruki povratnici u vršenju prekršaja na cestama koji nas sve ugrožavaju. Dakle, to nam je prvenstven cilj. Svi se slažu, policijski službenici, da je oduzimanje vozila jedan od najvažnijih alata kojima se mi možemo služiti u toj borbi. Nedavno smo imali jedan okrugli sto zajedno sa organizovao ovaj Centar za edukaciju sudija i tužilaca Federacije Bosne i Hercegovine, okupili sudije i policajce, jer je tu bilo neko usko grlo u komunikacijskom smislu i dogovorili se budući pristup. Mene je radi, evo, mi smo u ovoj godini, u ovih nekih 3-4 mjeseca imali 51 oduzeto putničko motorno vozilo. To je jedna nova praksa i raduje me to, jer zaista je to vrlo važan alat u našim rukama kojim se borimo. Ima i ovaj aspekt na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, nadam se i verujem, i to smo inicirali prema o tom nivou da se promijeni zakon o prekršajima. Bilo bi vrlo važno, posebno po pitanju izvršenja kazni, jer kazne treba da imaju odvraćajući efekat, a ako neko ima, ne znam, po hiljadene maraka neplaćenih kazni, a i dalje se živi i bavi nekim poslom bez ikakvih posljedica, onda znači da ta kazna nema svoju svrhu. Treba nam to. Ali mi kao policija dali smo obećanje našim građanima da ćemo uraditi nešto po ovom pitanju. Mi od prošle godine radimo u strateškom smislu, moram reći. Kreirali smo smjernice za povećanje sigurnosti saobraćaja na području kantona Sarajevo. Uporni smo u tom izvršavanju tog zadatka. Naši policajci su redovno na našim cestama. Naši policajci, vidite, i svako jutro ubrzavaju saobraćaj. Naši policajci imaju redovno, svako već imaju neku vrstu pojačane aktivnosti po nekom drugom pitanju. Preko 170.000 kontrolisanih vozila. Znate, to je ogroman broj. 163.000 kažu da je broj registrovanih vozila na području kantona Sarajeva. Za prvih 9 mjeseci naši policajci su kontrolisali njih 170.000. 2.500 isključeno zato što su bili pod dejstvom alkohola. Veliki broj je kazni za voženje zbog prekoračenja pravila brzine, propisa o brzini, zbog prolaska kroz crveno svjetlo. To je veliki jedan broj takvih prekršaja i da oni imaju odvraćajući efekat, onaj pravi kakav treba imati kao sankcija, vjerujem da bi to mnogo mi poboljšalo. I vi često, a i javnost je toga svjesna, da je ova obijesna vožnja najveći u stvari problem. Imate li neki prijedlog? Kolika bi ta kazna trebala biti za takav jedan prekršaj? Ne bi ja licitirao sad da kažem, da budem izvrčit u tome tolika je tolika kazna. Treba naći onu kaznu, ono izvršenje kazne da bude ono odvraćujući. Ima, znate, svaka vrsta kazne treba da ima taj individualizacijski karakter. Nije svaki počinilac isti. Svaki počinilac je različit po sebi i prema njemu treba da bude adekvatna ta vrsta sankcija. Možda će na nekog počinioca utjecati neka blaža kazna, možda će na nekog počinioca utjecati neka teža kazna, možda na nekog neće utjecati ni jedna. To sud cijeni u sudskom postupku i treba dakle da ocijeni, a ove prekršajne kazne same po sebi trebaju da imaju odvraćujući efekat i ja se nadam da će biti maksimalna. Da budu što veći, siguran sam. Da bi se policija izborila sa svim izazovima, osim obučenosti, potrebna je i opremljenost adekvatna. Konačno je federalnom uredbom i pored određenih nedoumica rješeno ovo pitanje jedinstvene policijske uniforme. Hoće li to ubrzati nabavku u kantonu Sarajevo? Znamo da je bilo i žalbi iz dijela sindikata policije na starost uniformi i obuće. Ja sam se žalio i ja nisam zadovoljan zbog te činjenice. Vlada kantona Sarajevo godinama osigurava novac za kupovinu uniformi. Ove godine je obezbijeđeno 3 milijuna 800.000 konvertibilnih maraka u budžetu samo za uniformu za upravu policije. Nekada prije je postao neki dogovor između sindikata i uprave policije da se ne ide u nabavku te uniforme dok se ne donese jedinstvena uredba o jedinstvenoj policijskoj uniformi na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, koja je inicirana također, moram reći, iz kantona Sarajeva od strane bivšeg policijskog komesara, jer se željela postići bolja kvaliteta uniformi koje naši policajci nosi. S obzirom da ova koju trenutno nosi definitivno nije zadovoljavajuća, ne zadovoljava nas. Ja sam zaista sretan zbog činjenice da se na nivou federacije donio taj propis, da je on po uzusima struke i da je policija sama rekla da je to to. Dakle, bila je jedna velika radna grupa na nivou Federacije Bosne i Hercegovine koja onda predložila federalnom ministru unutrašnjih poslova. Evo, na susreću vlada federacije završila taj posao. Sad mi nemamo nikakve prepreke. Uprava policije ima obezbijeđen novac, ima tu uredbu i ja informisao me policijski komesar da su već ukrenuli te procedure javne nabavke. Koliko će to trajati, ne znam, ali uglavnom pokrenut je taj proces. Ja bih volio da se što prije završi i da naši policajci imaju te svoje uniforme.
I kadrovska popunjenost Ministarstva unutrašnjih poslova bila je dugogodišnji problem. Opći dojem je nekako da se malte ne kontinuirano primaju novi policijski službenici, ali stalno se govori da nedostaje ih još. Kada će njihov broj biti optimalan, odnosno u skladu sa potrebama? Znate kako, što se tiče ljudskih resursa u upravi policije MUP-a kantona Sreva, ja bih rekao većinom u cijeloj federaciji Bosne i Hercegovine, najmanje pa i u cijeloj Bosni i Hercegovini, mi imamo činjenicu da je trenutno smo u nekoj fazi kada jedan veliki broj ljudi koji su ušli u policiju tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, da oni sada počinju ispunjavati uslove za penziju i to je dakle vrijeme kada jedan veliki broj ljudi odlazi iz uprave policije i tu stvara jednu veliku prazninu koju mi moramo brzo popuniti. Zato mi radimo to da što više policije primamo u nekim normalnim vremenskim intervalima, jer ne možemo odmah 500, recimo, poslati što bi bila moja želja, ne možemo iz razno raznih razloga. Jedan od razloga je što ne može ni policijska akademija toliki broj obučiti odmah. Dakle, mi idemo redovno to popunjavanje i ići ćemo. Primili smo 195 policijskih službenika i moram podcrtati zaista ovdje. Vrlo je važno da tim našim mladim ljudima obezbijedimo fair, poštenu proceduru, da niko ko dođe u policiju ne dođe zato što je morao nekome nešto dati, morao zato što je bio nečiji Amidžić, Tetić ili tako dalje. Ne, nego samo zato što je bio sposoban, znao i bio najbolji na tom konkursu. I to je naš ideal. I mi smo ga, hvala Bogu, ispunili. 195 ljudi, sa vas u oči gledam, sve naše građane su došli samo zato što su najbolji. I niz kojeg drugog razloga. I ovi sljedeći čisto tako. Na koji način ste ispunili taj, kako kažete? Zato što smo napravili takvu proceduru. Mi imamo dakle proceduru jednog objektivnog testiranja, rekao bih. Jedan softver koji je naš ovdje, mi smo ga sada patentirali na nivou kantona Sreve. Moram prije nego što vam objasnim reći da je ljudi iz Goražda su došli, testirali svoje kandidate također ovdje. I također iz Zenice, evo ovih dana će doći, da testiraju zato što je to dobra procedura upravo zbog ovih karakteristika, nudi nam najbolje kadrove. Dakle, poseban softver u koje dolazi poseban softver i činjenica da svaki potez koji jedan kandidat uradi tokom te ispitne procedure je moguće vratiti. Ako on kaže da je lažiran neki bilo koji potez, žali se na nešto, da nije odgovorio na B nego odgovorio C, dakle, taj moment se vrati jer se sve snima i onda je moguće utvrditi to vrlo lako i vrlo lako raskrinkati da li je tu bilo problema ili nije problema. Nije bilo, u ovom slučaju nije bilo problema i mi svi smo dobivali čestitke, ne samo od ljudi koji su primljeni, nego posebno od onih koji nisu primljeni da kažu da je bilo pošteno, da je bilo fair i da su primljeni najbolji. Dakle, također i ova procedura provjere fizičke spreme, također objektiviziran čitav taj proces se snima i on dakle rezultira time da dobivamo najbolje kadrove u našim redovima. U smislu stvaranja uvjeta za rad najavili ste i poboljšanje infrastrukture. Kada bi mogla početi izgradnja nove zgrade i sjedišta Ministarstva unutrašnjih poslova u Kolodvorskoj ulici? Samo da završim još ovo. Primili smo 195. U toku je procedura konkursa za 30 mlađih inspektora. Vrlo važno. 2019. smo donijeli po meni jedan historijski zakon o unutrašnjim poslovima kojim smo propisali da samo struka može da uđe u policiju i upravo to sada realizujemo. Ti 30 mlađih inspektora će biti iz struke. Idemo u novu inicijativu za raspisivanje. Tako je. U kriminalistička, pravna, sigurnosna struka. Idemo u proceduru da raspisujemo konkurs za vjerovatno još 250 policajaca, to vrlo brzo, dakle ovi učinjeni policajac, i odmah ćemo iza toga ići u jedno novo traženje od vlade, novog jednog broja, dakle idemo jedan nešto agresivniji pristup tom pitanju zapošljavanja novih mladih ljudi koji će bitno osvješti naše redove, nove uniforme, novi mladi ljudi, pa onda nova oprema koju ćemo dobiti, ako Bog da, to će biti jedna karakteristika naše policije. I ja se nadam da će ta policija raditi u jednoj novoj zgradi MUP-a kantona u Sarajevo. Mi smo cijelo ljeto zaista trudili se, radili i moram se posebno zahvaliti direktorici Zavoda za izgradnju kantona Sarajevo i svom osoblju Zavoda za izgradnju kantona Sarajevo, osoblju u poslanicima MUP-a kantona Sarajevo, također ministru Bečaroviću i ministru Dedoviću koji su nam također pomagali u tom smislu, jer smo završili jedan, također ljudima iz vodovode i kanalizacije, završili smo tu proceduru da se konačno ta zgrada može prijeći u ruke u vlasništvu posjed MUP-a kantona Sarajevo, da mi počnemo raditi na prvo na rušenju one zgrade koja je već, evo, meni se čini, preko 40 godina ondje stoji. Dakle, prvo rušenje te zgrade, a onda idejni projekat i sve ono što ide tako dalje da se napravi jedan modern objekat za našu policiju. Taj objekat će značiti
objekat za ljude, našu policiju, odnosno našu poslanike iz MUP-a kantona u sjedištu, iz policijske uprave Novo Sarajevo i iz jedinice za saobraćaj MUP-a kantona Sarajevo. I nije to jedini infrastrukturni projekat na kojem radimo. Mi već smo u toku i završit će se to do kraja ove godine ili početkom sljedeće, adaptacija policijske uprave Novi Grad, novih 1000 kvadrata za krim policiju, za našu administraciju. Adaptiramo, čekamo sva rješenja neka sa državnog nivoa iz Komisije za nacionalne spomenike da bismo radili na policijske uprave Stari Grad. Također smo krenuli u projektovanje po pitanju policijske uprave Liđa, našli prostor na kojem bi mogao biti taj objekat policijske stanice Trnavo također. I to će značiti, ako Bog da, kad to sve završimo, jedan značajan reset naše policije koja će, imat ćemo dakle, značajno podmlađen sastav, imat ćemo, ako Bog da, nove zgrade za potrebe MUP-a kantona Sarajevo, vrlo važnu opremu koju upravo policije kupuje na osnovu kapitalnog tog dijela budžeta koji je za upravo policije preko 20 miliona u 2023. godini. Do kraja ove godine očekujemo tri specijalna blindirana vozila transportera koji će tako trebalo bi doći do kraja ove godine ili početkom naredne godine. Također u ovoj godini će se raspisati novi tender za još dva takva. Planirat ćemo u naredno još dva. Dakle, idemo u tu jednu vrstu značajne modernizacije i nabavke opreme za našu policiju. Šta je zakočilo nabavku takozvanih body kamera za policiju? Hoće li to biti realizirano? Ja imam obećanje da će biti. To je javna nabavka koju provodi upravo policije. Mi smo na osnovu predloga Ministarstva unutrašnjih poslova Vlada kantona Sarajevo predijelila 490.000 konvertibilnih maraka za tu svrhu. Ja vjerujem da će to biti završeno od strane uprave policije i da ćemo prvo u pilot fazi imati upravo našu saobraćajnu policiju sa tim body kamerama i da ćemo pokazati koliko je to vrijedan alat. Ja ću istrajati na tome. Bilo je to očigledno nekih problema. Nije se moglo iz nekih razloga nabaviti. Ja sam to davno obećao, ali ja ću istrajati na tome da se to zaista desi. Kažem, imam obećanje i vidjet će i svi naši građana, i vjerujem i policija će se uvjeriti koliko je to korisna jedna stvar, koristan alat u našim rukama, jer će on štititi policajce od mogućih zlonamjernih prijava građana, a s druge strane štitit će građana od moguće zloupotrebe njihovog službenog ovlaštenja od strane policije. Vi ste malo prije spomenuli da ste nabavili ova nova oklopna vozila. Čak ste rekli da namjeravate nabaviti i dodatna. Mnogi se pitaju šta je njihova namjena. Njihova namjena, evo ja kad zahtjeve za nabavku iz uprave policije, ja sam se složio s tim i mislim da treba to u našoj policiji. Ona koristi i za specijalističke namjene uprave policije, upravo odnosno za jedinice specijalističke namjene i koristi se u različitim vrstama aktivnosti, prebacivanja nekih snaga s jednog na drugo mjesto i oni su vrlo dobre, vrlo korisni za rad policije. Iako se dio javnosti negativno izjasnio o namjeri uspostavljanja helikopterske jedinice u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajeva, vi ste kazali da od tog projekta nećete odustati. Je li raspisan novi tender za nabavku letjelice nakon što je prvi poništen? Šta se uopšte dešava sa cijelom tom? Prvi je, nažalost, poništen. Iako taj projekat uspostavi helikopterske jedinice ne znači samo nabavku višenamjenske letjelice helikoptera, već i ovaj jedan dio koji se odnosi na ljudske resurse gotovo završen. Dakle, mi imamo odabrane ljude, našu djecu odavde iz kantona Sarajevo, koji će biti budući piloti. Biti piloti MUP-a kantona Sarajevo, to nas sve treba radovati, jer će oni će biti naše rješenje za narednih 30 godina. Mi ćemo proizvesti, ako Bog da, taj kadar. U nekoj završnoj fazi je ta procedura odabira, takozvano selektivno letenje se trenutno provodi. Evo, ja se nadam da ćemo uskoro dobiti informaciju i obavijest ćemo javnost o tome. Drugi aspekt je pitanje... Izvinite, samo prije ako pređete na drugi aspekt, odakle nam taj kadar, odakle nam pilot? To su naša djeca ovdje, studenti su trenutno na, kako sam informisan, uglavnom na Fakultetu za saobraćaj i komunikaciju ovdje. Mada ja stvarno ovo vam govorim, čisto nisam u toku toga što ta komisija radi. Imamo dakle stručnu komisiju koja se bavi ovim pitanjem, poklanjam im potpuno povjerenje i vjerujem da ćemo dobiti kadrove kako treba. Dakle, to su ljudi koji ćemo mi obučiti za taj posao. Ja vjerujem, zbog toga sam radosan da ćemo imati svoj kadar. Koji je drugi aspekt? Drugi aspekt je smještaj za hangar, smještaj za helikopter, odnosno hangar. On bi trebao biti na aerodromu Sarajevo. Mi vodimo neke procedure i po pitanju
Imali smo sastanak i sa federalnim ministrom unutrašnjih poslova po pitanju korištenja hangara koji već koristi federalna uprava policije i vjerujem da će to se moći koristiti, iako s druge strane postoji i namjera naša da izgradimo i tražili smo od vlade federacije, nadamo se odgovor od vlade federacije da nam dozvoli da na aerodromu Sarajevo gradimo naš hangar. Mi imamo budžetska sredstva za to, vidjet ćemo šta će s tim biti. Svakako, ako dobijemo letjelicu, imat ćemo je gdje smjestiti. I treći aspekt je ovaj nabavka višenamjenske letjelice. Taj, kao što ste i sami rekli, bio je jedan tender raspisan koji je poništen iz razloga tehničke nevaljanosti ponuda. I sada treba biti raspisan novi taj tender. Ja mislim da će u ovih nekih mjesec dana biti taj raspisan novi tender. Ja se nadam da ćemo dobiti tu višenamjensku letjelicu, jer ona nama treba po našu. Ja sam uvijek na istim stavima što se tiče toga, još iz 2019. Treba nam i jedva čekam da je nabavimo, da bismo konačno mi ovdje mogli donositi odluke i da, ne znam, naši ljudi koji su u stanju potrebe, da im možemo pomoći mi kao ovdje neka lokalna zajednica kao kantoni, da recimo naša trudnica iz opšte bolnice Bulana kaže ne mora ništa čekati nego da mi prebacimo u Zagreb. Šta očekujete? Kada bi ta jedinica trebala profunkcionirati? Ne smijem reći. Ja sam dobio uvjeravanja da bi do kraja ovog mandata sve to moglo biti gotovo. Ja se nadam da će tako biti. Spomenuli ste malo prije federalnog ministra unutrašnjih poslova, gospodina Isaka. Kako saradnju imate s njim? Pa vidite, ta saradnja na profesionalnim osnovama. Ja moram reći, mi imamo tu vrstu neke komunikacije. Svako ima svoje nadležnosti i dobro sarađujemo. Ja sam zadovoljan s njim. Malo prije kada ste govorili o prijemu, odnosno toj proceduri, ali prijema policijskih službenika, već ste se na neki način dotakli te digitalizacije. Mene interesuje generalno u kojoj fazi je proces uspostave digitalizacije u Ministarstvu unutrašnjih poslova, koliko je to do sada vama olakšalo rad, a s druge strane koliko je olakšalo građanima? Vidjeli ste samo jedan mali projekat, e-grunt, koliko olakšava život građanima. Digitalizacija je ne samo način da se olakša život građanima, nego je način da se branimo od korupcije. Jer čim je prisutan veći stepen digitalizacije, tu je upliv subjektivnog faktora manji, nema ga gotovo. Dakle, i zato je to vrlo dobro. I mi smo iz tog razloga, zaista sam preduzeo aktivnosti da imamo, želim da imamo taj proces digitalizacije MUP kantona Sarajevo. Iako ćete shvatiti posebnost ove organizacijone strukture, postoji tu određeni otpori koji se moraju savladavati. Pa to je takva organizacija, želim reći, drugačijeg tipa. Ima svoj način rada, način promišljanja o radu. Dakle, iz tog razloga taj proces možda ide na neki drugačiji način, ali postoji volja. Ja moram reći, zaista ne mogu duše grijesti, postoji volja i postoji saradnja. I upravo policija je raspoložena i cijelo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Idemo na proces takozvane elektronske pisarnice. Puno će nam to olakšati u radu. Imaćemo i mogućnost komunikacije sa drugim ministarstvima, sa građanima. Bog zna još šta će to proizvesti. Neki dan sam bio u Banja Luci na sastanku sa direktorom IDE i mogu vam reći, baš gledao sam danas neke slike, mi smo imali jedan povećan broj ljudi na našim šalterima, vidjeli smo gužve ispred ovih CIPS mjesta, dakle iz prostog razloga što smo nekim konkursima tražila te CIPS potvrde, a zaista sam vidio sa direktorom na sastanku da postoji mogućnost da se sve ove institucije maltene uvežu direktno sa tim bazama podataka. Kroz tu elektronsku pisarnicu ili kroz samu digitalizaciju? Ne, kroz samu digitalizaciju. Ova elektronska pisarnica će više olakšati naš rad unutar Ministarstva unutrašnjih poslova i ona je nama apsolutno potrebna. E-grunt, imamo taj projekat e-pisarnici. Sve ono što će doći ovo kao projekt iz ideje, mi ćemo tome pristupiti maksimalno koliko je do nas za to da živi. Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo dio je akcije Pošti život ne oružju, odnosno suzbijanja korištenja nelegalnog oružja. Kakvi su, ministre, do sada rezultati? Posebno je li u kontekstu da smo svjesni da je nasilje na globalnom nivou povećano, je li, pa tako i u Bosni i Hercegovini, pa i tako i u kantonu Sarajevo? Pošto se ona ne provodi direktno samo od Ministarstva unutrašnjih poslova, ne bi mogao imati te informacije. Ali ono što vam ja mogu reći da mi u okviru MUP-a kantona Sarajevo imamo različite aktivnosti po tom pitanju. Jedna od aktivnosti jeste donošenje novog zakona o nabavljanju, nošenju i držanju oružja. Usklađujemo ga sa direktivama Evropske unije. On će imati značajne novine. Ne bih htio sada, prije nego što zaista prođe tu neku proceduru, da obavještavam javnost o tome, ali će biti i preventivni narav i sigurno će se naslanjati na neka iskustva koja smo nedavno i prošla snimali, a koja nisu baš svijetla. Dakle, trebamo se boriti na sve načine da se
da preventivno sačuvamo što je moguće više života naših građana, ali svakako trebamo poštovati onu činjenicu da je veliki broj krivičnih dijela koji se počini na nekom području jeste zaista izvršen vatrenim oružjem. Ali gotovo 100% je to ilegalno vatreno oružje. Dakle, ono koje je legalno stečeno, koje je prošlo jednu proceduru kod nadležnog policijskog organa, koji ima svoju proceduru da utvrdi i sigurnosne aspekte, i one psihološke i medicinske aspekte, koje treba zakonski vjerovatno još pojačati. Dakle, sve su to ljudi koji bi trebali da budu jedni pošteni posjedavaoci takvog oružja i da nemamo brige da imamo opasnost takvih ljudi. I to je ono što ćemo mi ovim zakonom regulisati i svakako ćemo uvijek govoriti da je legalno posjedovanje oružja, ukoliko ono nekom je potrebno, bolje od ilegalnog. Evo, ispoštovat ću da ne želite u ovom trenutku govoriti o detaljima novog zakona, ali možete li barem reći šta je intencija tog zakona? Šta je ono što želite postići? Dakle, prva je stvar ta da mi želimo stvar uskladiti ovaj zakon sa direktivama Evropske unije i to je naša obaveza koja proističe iz toga našeg pristupanja Evropskoj uniji. Šta će značiti to konkretno? Možete li reći ta intencija za one ljude koji dalje nelegalno nabavljaju oružje? Hoće li se njima stati u kraj? Pa, s aspekta tog nelegalnog posjedovanja, ovaj zakon uglavnom reguliše to legalno posjedovanje, dok je nelegalno posjedovanje pitanje pitanje istraživanja od strane policije, dakle, to je krivično djelo, to trgovina ovim oružjem kao i sva ova druga krivična djela i to je u stvari predmet rada policijskih organa, krivičnog postupanja itd. U redu. I evo, ministre, za kraj pitanje za vas. U toku je rekonstrukcija vlade kantona Sarajevo. Vi ste operativac, policajac itd., ali ste ipak i ministar u vladi kantona Sarajevo. Očekujete li da će trojka bolje funkcionirati s novim partnerom umjesto stranke za Bosnu i Hercegovinu? I što u stvari očekujete od ove rekonstruirane vlade kantona Sarajevo? Ma ne znam da li vam mogu ja dati neku vrstu takvog političkog promišljanja. Nekako ja moram vam priznati, više se bavim svojim resorom, pokušavam učiniti maksimum onoga što je ali, moguće. Kratak komentar, to sam već rekao da ste policajac operativ. Da. ono što je moja želja da uradim taj svoj posao najbolje što mogu, ja mogu reći da smo mi u okviru ove vlade funkcionisali dobro, barem ja nisam s aspekta ovog svog rada, ovog svog posla osjetio tu bilo kakvih problema. Ja mislim da ćemo mi funkcionisati tako i u budućnosti. Mada ja moram priznati zaista ono što je premijer Vuko govorio, kada imate jednu skupštinsku većinu od koje ne možete očekivati možda podršku na svim onim pitanjima na kojima biste željeli, da je lakši rad kad to možete očekivati od neke skupštinske većine. Ja vjerujem da je to racio upravo ove rekonstrukcije i nadam se svakako da će biti dobro. Ni postaje pri tome da vi ostajete ministar unutrašnjih poslova i da neće mijenjati svoje kadrove u vladi kantona Sarajevo. Evo, nemam drugih informacija. Trebalo bi da je tako. Hvala vam za izdvojeno vrijeme. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan Polisa. Naš gost, ministar unutrašnjih poslova u vladi kantona Sarajevo, Admir Katica. Hvala na povjerenju. Ugodan ostatak večeri.